U okviru hajdučkih večeri ove godine u Crnoj Bari održano je takmičenje u gađanju glinenih golubova. Veliki broj učesnika, što ekipno, što pojedinačno, prijavio se da proveri svoju preciznost, koncentraciju, sposobnost gađanja. Kako je takmičenje odmicalo iz sata u sat, povećavao se broj učesnika u pojedinačnom delu takmičenja. Lovačko udruženje Mačva Bogatić je zajedno sa turističkom organizacijom opštine Bogatić potrudilo se da ovo takmičenje bude jedno lepo druženje. Republika Srpska, Šabac, Loznica, Ub, Beograd imali su danas svoje predstavnike u Crnoj Bari. Ja sam Dragić Popović, predsednik Skupštine lovačkog udruženja Mačva Bogatić. Nalazimo se u Crnoj Bari, tradicionalno na hajdučkim večerima, gde su lovci lovačkog udruženja Mačva Bogatić organizovali gađanje glinenih golubova u disciplini American Trap. Lovci lovačkog udruženja Mačva Bogatić su učesnici od samog početka organizovanja hajdučkih večeri. Mi uzimamo svoje učešće ovde konstantno. Danas smo imali goste iz Republike Srpske, lovačko udruženje Semberija Beljina, imali smo goste iz Šapca, imali smo goste iz Loznice, lovačko udruženje Gučevo Loznica, takođe sa Uba, imali smo par gostiju iz Beograda. Gađanje je proteklo u najboljem redu, bez ikakvih incidenata. Danas je lovačko udruženje Semberija Bijeljena, to je njihova ekipa, osvojila prvo mesto ekipno. Drugo mesto ekipno je osvojio tim lovačkog udruženja Mačva Bogatić, a treće mesto Gučevo Loznica. Imamo još uvek raspucavanje za pojedinačno i to je to. Kakav je odziv bio proteklih godina, a kakav je ove godine? Da li se povećava broj učesnika ili ne? Pazite, ove godine imamo povećan broj učesnika, došli su nam gosti iz Beograda i sa Uba. Imali smo negde oko 60 pucača, imali smo 7 ekipa, te ekipe su vrlo ozbiljne, tu su pucači koji učestvuju u Ligi Srbije. To je jako bitno.
I kakvi su planovi za sledeću godinu? Da li ima nekih izmena koje već sada planirate ili ćete naknadno o njima razmišljati? Pa pazite, mi ćemo pokušati da održimo ovaj kontinuitet. Ljudi nam se javljaju, sve više i više mladih pucača. Što je bitno, ova disciplina trap vezuje ljude, ljudi se druže, vezuje ljude sa istim interesovanjima. Ovde ne dolaze samo lovci, dolaze ljudi koji su pre svega sportisti, koji vole da pucaju. Za sledeću godinu mi planiramo ovo nešto malo obimno, znači da omasovimo, imamo dobar fond nagrada i ove godine ćete videti, znači pripremili smo u saradnji sa turističkom organizacijom opštine Bogatić, pehare, pripremili smo diplome, tako da će sve proteći u najboljem redu. Treće mesto ekipno, lovačko udruženje Gučevo, Loznica. Molim za predstavnika da se odnosi. Drugo mesto ekipno, lovačko udruženje Mačva Kovatić. I prvo mesto ekipno lovačko udruženje Semberija Bijeljina. Sad pojedino, treće mesto, Đorđević Milan. Drugo mesto, pojedinačno, Milošević Slađan. I prvo mesto, današnji pobednik, pojedinačno, Radović Milan. Mlađi učesnik, Todić Mihajlov. Osim ovog takmičenja na Vasinom šibu u Crnoj Bari održana su još dva takmičenja. Mališani su se takmičili u pecanju ribe na plovak. Podeljeni u tri kategorije, stariji pioniri, mlađi pioniri i kategorija devojčica, dali su svoj maksimum da zasluženo osvoje nagrade. Na strpljenju ove godine malo je društvene mreže su uticale, nije se znalo zbog regate. Mnogi roditelji i deca su misli da je odloženo i pecanje zbog vodostaja. Međutim, zadovoljni smo, dovoljan broj dece je bilo u svim uzrastima, u svim kategorijama. Lepo, mirno provedeno, što je najbitnije, akcija smo dali na bezbednost dece. Što ja kažem uvijek, zahvaljujem se roditelj, sam ja i organizator ne bi mogli da učinimo to da nisu tu roditelji u pomoći. S obzirom da je vodostaj vode bio kakav jeste, malo je bila mutna voda, zadovoljni smo, znači oni koji su pecali, zadovoljni su, relativno riba je izuzetno dobro radila, neko imao više, neko manje uspeha, došli smo do određenih kategorija, znači uvijek imamo tri kategorije, kategorija devojčica, kategorija mlađih pionira i kategorija starijih pionira. U kategoriji stariji pioniri, treće mesto osvojio je Danijel Danilović iz Glogovca sa 285 poena. Nagradu će uručiti direktor turističke organizacije Popadić Vlada. Drugo mesto, 65 poena. I prvo mesto, Ognjen Filipović iz Štitara sa 850 poena. Diploma, pehar i štab za pobednika u ovoj kategoriji. U kategoriji mladih pionira. U kategoriji mladih pionira. Moram da napomenem, samo jedan sekund. Ubedljivo,
Znači, ubedljivo, iako su mlađi, prvo mjesto je, ko ću reći, ali treće mjesto je Kristijan Danović. Iz Lugovca. Sa 685 poena, znači za neki 100 poena manje od našeg starijeg Bošnjaka. Drugo mjesto, Jovan Pušić iz Bogatica, ili ti moj šef, sa 710 poena. I to sam teo sada opomenuti, znači Luka Laušević je jedna kategorija mlađih pionera, ubedljivo je sa 1005 poena, ubedljivo osvojio svim kategorijama. Bravo, sine. Apsolutni prvak. Bravo, sine. Inače iz Badovinaca, mislim, da je bolje Badovinaca. Nema protekcija, nema protekcija. Dobro, bilo je. Bravo, nisu. Bilo je. Bravo, kategorija devojčica. Bravo. Treće mjesto Dijana Bajinović iz Badovinaca. Prvo učešće i jedno od najmlađa takmičarki je Ana Delić iz Badovinaca. Prvo mjesto Jelena Drakulić iz Badovinaca. I kao uvijek po običaju imamo nagrade za najmlađe takmičara, ono što mi polazimo, a mnogo malih takmičara je bilo sad koji su 7. i 8. razred, a bili su kao on, to je Dušan Draković, petogodišnji dečak iz Padovinaca. Bravo, Dule! Vidite, Dule, ovo, Dule! Ja vas zahvaljujem. Najveselije, ali ne najlakše takmičenje, zasigurno bilo je takmičenje u spremanju hajdučkog kotlića. Četiri ekipe, Mačva Slepčević, Buca Crna Bara, Kovrđavi Mačvanska Mitrovica, Evropa Nenin, nisu imali lak zadatak. Trebalo je postići da jelo spremljeno u njihovom kotliću bude ukusno, odgovarajuće gustine i odgovarajuće boje. Degustaciju spremljenog jela izvršili su i predstavnici takmičarskih ekipa. Sa 17 poslovnih bodova. Ko je to? To sam ja. Kovrđavi Mačvanska Mitrovica. Jeste, jeste. Pa Evropa Nemi. Tuza. Poštovanje. Hvala, što će svali pekar, medalja i zahvalnica. To Buca Crna Bara sa osvojenih 24 poena. Buca, aha, gdje je Buca? Nisam ja, taj da sam. Je li ove malaj, Evropa? Sa osvojenih 26 bodova. Ko je prvi? Organ čestitam! Poštovanje. Oj, oj, pa što mi se ti svi. Ajmo se. Aj, Maksim, ekipa! Šta se mi je? Sad imam se malo da se slikaš, hvala. Što da se ne slikaš? Hvala, kada je torba tu, ekstra! Ja sam pa bio u toj pijet.